šema uzimanja nekretnina od Cibone. To je bila šema pljačke Cibone. Cibona je evropsko ime u evropskoj košarci. Split ima bolje možda i evropske rezultate od Cibone i proglašen je najboljim klubom 20. košarkaškim 20. stoljeća. Međutim, vjeruj mi, ja sam dugo u Evropi. Cibona je brend u Evropi. Cibona, ja ti garantiram da gospodin Šerić, kad spomeneš u košarkaškim krugovima u Evropi Cibonu, gospodin Šerić je sad direktor kluba. On će u godinu dana, da nije opljačkana Cibona, on će u godinu dana naći investitore koji će uložiti novce u Cibonu. Ono što je mogućnost jedina u ovom trenutku, jer Cibona nema ništa, koji je izlaz iz svega toga, to moraju naši građani znati, je da se Ciboni vrati ono što je oduzeto. Ono što je uzeto Ciboni, da se vrati. Samo malo. Čije je to sad što je uzeto? To je gradsko u ovom trenutku. Grad je uzeo sve i prepisao za sebe. Na osnovu tih fiktivnih kao dugova.